said fine con gli uti. Cosa ci sono gli uti? Pa možda zato što ne deli, neko dete ne deli igračke I onda se ne ljuti drugo dete. Kad neko nekom ne da nešto. Ljutnja? Pa to je kao kad, kad se neka devojčica treska, glupira se I nije dobra bez razloga. I tako su mama I tata ljuti. I kazne ih.